قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Draga braćo, uvažene sestre, mi dalje govorimo o ciljevima kuranskih sura. Večeras ćemo se osvrnuti na suru El-Bekare, što u prijevodu znači krava. Stiberovite, ja kad sam pošao da to pripremam, trudio sam se jednom sam trenutku, ono, htio odustati, ja ne mogu ovo ispredavati. Zaista, onaj, koliko je sura Bekare obilna, koliko, da kažemo, puno poruka je poruka, i onda insan tek vidi, subhanallah, koliko je uzvišen govor Allaha tebareke ve taala. Ali eto, inša Allah, slončemo se nalaza ve džele, pa koliko Allah džešanhu omogući. Spomenut ćemo uvodne informacije da bi mogli da pratimo ono o čemu ćemo govoriti, pa sura El-Bekare, kao što sam rekao u privodu, znači krava. I dobila je naziv po terminu koji se spomenuo u samoj suri, a to je događaj oko krave koja se vezuje za Benu Israil. Isto tako, sura El-Bekare je medinska sura. I mi dobro znamo, čitali smo, slušali, da medinske sure imaju svoje obilježja. A jedan od tih obilježja je da se govori o propisima islamu, i kao što ćemo to vidjeti, zaista je to jedno od temeljnih obilježja sure El-Bekare, a to je da se spominju propisi. Također, to je druga sura u redoslijedu Mushafa, znači sura El-Fatiha, nakon nje dolazi sura El-Bekare. Također, to je sura koja je prva objavljena u Medini nakon Hidžre, jer kada se vrši podjela kuranskih sura na mekanske i medinske, to je u stvari znači prije Hidžre i nakon Hidžre. Pa je, znači, to sura koja je prva objavljena u Medini, njen početak, a kasnije će se njeni ajeti objavljivati u različitim prilikama, isto tako u jednom vremenskom periodu. Sura Bekara ima 286 ajeta, 49 stranica, to je kao oko 2,5 džuza. Isto tako u suri Bekara nalazi se najbolji, najzvišeniji ajeta, to je ajet u Kursi. Također nalazi se najduži ajet, a to je ajet Dejna ili duga, koji govori o dugu. Isto tako u suri El-Bekare nalazi se zadnji objavljeni kuranski ajet. Da li je to, kao što je to mišljenje, da je ajet koji govori o kamati, ili je to kuranski ajet u kojem Allah tebarek ve taala kaže وَتَّكُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. I bojte se dana u kojem ćete se vratiti Allahu Dželešanuhu, a nakon toga svaka duša, svaka osoba u potpunosti će uzeti nagradu za ono što je privedla, ili čak da kajemo i kaznu, i njima se neće im se činiti nepravda. Također u suri Bekare nalaze se na njenom kraju dva ajeta koja imaju posebnu vrijednost, i to je znači nama poznato i mi to slušamo, te znači kuranske ajete koje se isto tako uči. Abdullah ibn Omer, poznati ashab, je 8 godina čitao ili učio suru El-Bekare. Što znači da je memorisao 8 godina, ali uporedo je izučavao ono što se nalazi u suri Bekare i njemu je trebalo 8 godina. I ashabi, drugovi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, govorili kada bi neko naučio suru Bekare, i zna se, kaže, ovo je hafiz suri Bekare, i zna ono što se nalazi u njoj, on bi imao posebno mjesto kod njih. Sada kada razmisliš o suri Bekare, rekli smo, znači najduža sura, 2,5 džuza, oko 49 stranica, 286 ajeta, on će reći, dobro, koji su to ciljevi? Znači, kako sada tolike kuranske ajete, isto te strance, da sad ti kažeš, a to je, da kažemo, jedan cilj ili dva, tri, četiri cilja. Jer, znači, obilna je sura, ali kažu islamski učenjaci da uprkos tome postoje ciljeve, kao što ćemo mi to spomenuti, i vidjet ćemo da je sura El-Bekare, znači njeni ajeti su tako skladno poredani da se tu uviđa ljepota Kur'ana.
postoje različiti pristup islamskih učenjaka kada govore o ciljema ili temjernim porukama suri Al-Bekare. I to smo mi prethodno spomenuli kad smo govorili o suri Al-Fatiha, da je to moguće. Jer ne postoji sada kuranski ajat ili hadis resursa koji je decida, on koji kaže poruke suri Bekare su te i te i te. Nego islamski učenjaci izučavaju suru Bekare i onda kažu ciljevi sure Bekare ili centralne poruke ili njeni temeli, to je i to. Tako da se mogu znači razlikovati pristup učenjaka i da kaže jedan od njih ja mislim da je to, a drugi da kaže mislim da je to, i to je znači moguće. Mi ćemo večeras ako Boga izložiti na jedan od tih načina, a ako Boga ako nas slaže što vam poživi po našem drugom predavanju, govorit ćemo na taj jedan drugi pristup. Pa kažu islamski učenjaci, glavni ciljevi sure Bekare su dva. Prvi je akida. Znači od početka sure Bekare pa sve do kraja ona govori o vjerovanju u Allaha tebareke ve taala, govori o tevhidu, Allahovoj jednoći. I tu se onda spominju dokazi vjerovanja u Allaha tebareke ve taala, dokazi u njegov monoteizam, jednoću, spominju se dokazi proživljenja. Znači, akida je, da kažem ipak, termin koji je malo širi. Znači, sura Bekare tretira akidu, pitanja akideta. I isto tako, drugi cilj, ili ono čime se, šta obrađuje sura Bekara, a to su propisi u islamu. I to da kažemo, oni najglavniji propisi. Evo, rekli smo akida, možemo reći to su imanski šartovi, ali isto tako islamske šartove, kao što ćemo kasnije malo opširnije spomenuti, ti sura Bekara o njima govori. Pa su onda, da kažemo, ti propisi mogu podijeliti u grupaciju ibadeti. Propisi lične prirode koje se tiču pojedinca, propisi vezani za materijalni segment života čovjeka, kupoprodaja, dug i tako dalje, kazneni sistem u islamu i drugo. Znači dva centralna cilja, akida i propisi. Ili kažu određeni sami učenjaci da je cilj surije Bekare pokornost Allahu tebareka ve ta'ala i potpuna predanost islamu. Znači ti 49 stranica, 286 ajeta, čitava poruka da ja i ti budemo pokorni Allahu tebareke ve taala. Sljedeći pristup o kojem ćemo mi i govoriti večeras, a to je da su islamski učenjaci podijelili ciljeve sure Al-Bekare na sljedeći način. Pa su rekli, sura Bekare ima uvod. Znači, oni su tako nazvali, ne imamo svoj Bekare, kajemo, aha, ima uvod, tako se naziva. I rekli su imaju četiri cjeline i onda ima završetak. Šta obrađuje uvod? Znači, to je prvi 20 ajeta sure Bekare. O čemu govore? Kažu, to je uvod. U kojem Allah, tebareke ve taala, govori o Kur'anu, o knjizi, o objavi, da je to uputa svim ljudima, ali prvenstveno mutekijama. I isto tako da Kur'an treba slijediti u svakome vremenu i u svakome prostoru. A nakon toga Allah Dželešanu spominje kategorije ljudi naspram objave ili Kur'ana. Mi kad smo govorili o suri Fatihe i kada smo govorili na zadnje kur'anske ajete, gdje Allah Dželešanu kaže i Sirata Mustaqim, na koji si dao i svoje blagodati, ne na one na koji si se rasrdio i oni koji su zalutani, to su stvari te kategorije, tri ljudi, samo što je malo prošireno. Pa tako Allah Dželešanu opisuje Kur'an. I mi čujemo to, slušamo, Elif, la, mim, zalikel, kitabu, la, rejbe, fi, huden lil mutaqim. To je knjiga ta, znači Kur'an, u nju nema sumnje. Nikakva, znači, vid, kada insan izučava Kur'an,
kod njega mora biti potpuno objeđenje da je Kur'an istina, tako Kur'an djeluje i ne ostavlja bilo koji vid sumnje. I isto tako Kur'an je uputa lil muttaqin, bogobojaznim. I onda Allah Dželešanuhu opisuje koje su to, da kažemo, muttakije, pa to su oni koji vjeruju u gajb, koji isto tako obavljaju namaz, udjeli ono što im je Allah Dželešanuhu dao imetka, vjeruju u poslanike, u prethodne objave i isto tako koji čvrsto vjeruju u sudnji dan. Ali se može postaviti jedno pitanje, čekaj, za Kur'an nije uputa svim ljudima? Zašto u uvodu sure Bekare kaže Allah Dželešanuhu i to je uputa za mutekije? Jeste, Kur'an je uputa svim ljudima. Ali ko će se okoristiti, kome će istinska biti uputa, bit će mutekijama. I vi danas to vidite. Koliko ljudi i muslimana dolazi u dodir sa Kur'anom, ali Kur'an kao uputa njima razlikuje se. Pa se neko okoristi, da kažemo, nekome zadovoljavajućem obliku, dok neko možda samo ima muslimansko ime od toga svega. Pa Allah Dželešanuhu opisuje Kur'an, kaže uputa je za mutekije i onda je pobrojao njihove osobine. Ono što se mora reći na spomenti, znači, cilj ovih predavanja i izlaganja nije tefsir, već da se spominju ciljevi, da se spominju cjeline. A šta se od nas traži? Pa traži se od nas u najmanju ruku posle predavanja, a najbolje bilo je prije predavanja čovjek uzme da pročita prevod. Čak više kad bi uzio prevod Kur'ana i sada je u toku predavanja držao ispred sebe da prati to, to bi bilo bolje za njega. Sad ja neću sve izlagati, ja mu tekije, pa oni vjeruju u gajb, pa što je gajb i tako dalje. Nakon toga govori se o kategorijama ljudi. Naspram objave, naspram islama, naspram upute. Pa je Allah Dželešanuhu spomenuo tri kategorije ljudi, nema četvrte, nema pete, nema kategorije mimo toga. Što znači da mi možemo biti od te tri kategorije i nema četvrte. Prva kategorija, mutekun, vjernici. Oni koji vjeruju u Kur'an i koji ga slijedi. I to se, znači, ta kategorija se obrađuje ili se govori o njima u četiri ajeta. Gdje se govori da Allah Dželešanuhu ukazao na pravi put, da su oni uputi i isto tako da su oni muflihun, uspješni. Posle toga nevjernici, znači oni koji su odbacili uputu, koji su odbacili Kur'an, Allah azze ve džele o njima govori samo dva ajeta. I kaže, njima je sve jedno, ti njih opominio, ne opominio, neće vjerovati. I zbog takvog odnosa prema objavi, Allah Dželešanuhu je zapečatio srca njihova i uši njihova i na njihovim očima je koprena. I nije čeka patnja golema, znači svako sredstvo putem kojih su se oni mogli koristiti po pitanju objave, kod njih je to sredstvo zapečaćeno. Srce, znači koje ima ključnu ulogu u uputi, ono je zapečaćeno. Isto tako uši, a isto tako i vi na njima kopra. Znači on nema pri sebi sada mehanizma da bude upućen. I treća kategorija u odnosu na objavu na Kur'an, to su munafici. Oni su ispoljili islam u svojoj spoljašnosti, pa liče ovoj kategoriji muslimana, ali u svojoj unutrašnjosti ne vjeruju, oni su nevjernici. I Allah Dželešanuhu o njima govori u 13 ajeta. 13 ajeta o munaficima. Zašto? Zato što su oni tolika opasnost. Jer nikome na čelu ne piše munafik. Nema ličnu, pa da ne piše u njegovoj ličnoj piše mu munafik. Ne znaš ti imenima ko je munafik. Ali se zato ovdje spominju osobine
da bi se ukazalo na tu kategoriju ljudi, ako su ovo što je ljudi, odnosno na tu petu kolonu u društvu. Gdje Allah Dželešanu za njega govore, znači, da oni ne vjeruju. Znači, kažu u svojim jezicima i ustima da vjeruju, u stvari ne vjeruju. Oni su, imaju bolest u srcu. Čine nered na zemlji i smijavaju se vjernicima. Kada su sa vjernicima, kažu mi vjerujemo u vas, a kada su sa svojim šetanima, kažu ne, mi se njima smijavamo. I od Allah Dželešanu za njega navodi dva primjera koji ukazuju na njihovu izgubljenost. E sad se treba vratiti na te kuranske ajete pa pročitati prijevod. I to je uvod. Nakon toga, islamski učenjaci kažu, imaju četiri cjeline. Prva je opšti poziv ljudi u islam. Druga je pozivanje Benu Israila u islam. Treća je pojašnjavanje propisa u islamu. I četvrta je stimulacija mu'mina da bi izvršavao te propise. Znači prvi ili prva cjelina u suri Bekare je opšti poziv ljudi u vjeru islam. 18 ajeta tretira tu tematiku. Početak te cjeline je sa kuranskim ajetom Ja ejuhe nasu e'budu rabbekumu ledhi halakakum veledina min kablikum leallekum tetekum. O ljudi, znači sveopšti poziv nije usmjeren mu'minima, nije usmjeren muslimanima samo, nego svim ljudima. Obožavajte vaše gospodara koji vas je stvorio i on je prija vas da biste bili bogobojazni. I onda nakon toga, znači ti 18 ajeta, na različite načine Allah azza ve dželle poziva ljude da obožavaju Allaha azza ve dželle. Pa od tih načina pozivanja u islam je spomen Allahovi blagodati. Konkretno u ovim ajetima se govori da Allah Dželešanu stvorio zemlju, a ona je prilagođena za život na nju, znači moguće život na nju. Pa je dao nebesa, pa je dao kišu, pa je dao da plodove i tako dalje. A sve to sa ciljem da se ja i ti ubijedimo da Allah azza ve dželle zaslužuje da se obožava. Da on istinsko božanstvo. Znači ne obožava se Allah azza ve dželle zato što on ne zaslužuje, kao što je to situacija sa lažnim božanstvima. Nego Allah azza ve dželle zaslužuje da se obožava. Pa kada se nama želi reći u tom kontekstu sveopšte i poziva ljudi obožavaju Allaha i da primi islam, kaže obožavajte Allaha jer on zaslužuje. Pa se onda upozorava na opasnost neobožavanja Allaha i od neodazivanja pozivu islam. Pa je to jedan od načina islama, nije to svojstveno samo suri Bekare, a to je zastrašivanje, prijetnja. A nakon toga se pojašnjava obećana ili predviđena nagrada za obožavanje Allaha i poziv u islam. I to opet drugi metod u islam pozivu, a to je podsticanje ili ulijevanje nade. I zato u tih 18 ajeta koji govori o ovoj tematici, odmah na početku se spomine predviđena nagrada za obožavanje Allaha i za ozivanje poziv u islam. Pa se znači obećava džennet i ono što se nalazi u džennetu, od uživanja koje je vezano za dušu i koje je vezano za tijelo. Od plodova kada ljudi budu jeli te plodove u džennetu, kao da će reći ja ovo me posjeća na one plodove koje sam jeo. A ne, to je samo posjećanje, da li u obliku, da li u okusu, ali je to drugi je to plod i njima će se dati čiste žene i isto tako će biti zauvijek u džennetu. Zašto
da se prvo spomene nagrada, a nakon toga da se spominju drugi dokazi da se treba odazvati Allahu tebareke ve taala. Pa čak i u našoj praksi. Zar nije djelotvornije kad neko ti kao odmah na početku, slušaj, nagrada za ovo je to i to i to. A ako uradiš to, to znači odmah na početku imaš nagradu. A čim ja vidim na početku nagradu, a to će me više posticati. Pa rečeno, nagrada predviđena za oziv u islam je ta. A onda nakon toga dolazi ajeti drugi koji ukazuju da Allah azza ve dželle zaslužuje da se obožava i da je vjera islam hak. Pa se onda spominu primjeri stvaranja mušice, pa se onda isto tako govori o početku stvaranja insana i dijaloga između Allaha i meleka, zatim namjesništvo insana na zemlji, gdje će se mijenjati generacije ljudi u namjesništvu na zemlji, da bi naravno obožavali Allaha tabaraka ve taala i da bi izgrađivali tu zemlju. Nakon toga se govori o neprijateljstvu iblisa prema ljudskom rodu, izvođenju Adem alejhiselam i dženneta i spuštanje na zemlju. Jedno pitanje koje je onako zaista zanimljivo, a to je zašto se spominje namjestništvo, znači dijalog između Allaha i meleka, kad kaže Allah Žešan, ja ću učiniti namjestnika na zemlju, kaže zašto ćeš njega da učiniš, a on će činiti nered i tako dalje. A onda nakon toga se govori se o stvaranju Adem alejhiselam i neprijateljstva i blisa prema njemu. Zašto takav redoslijed? Pa kažu islamski učenjaci da bi se reklo ovome namjesniku koji će biti na zemlji, njemu je potreban jedan sistem po kojem će on vladati, gdje će biti namjesnik. Njemu je potreba u stvari objava. U stvari njemu je potrebna poslanica, da bi on tako mogao upravljati u svome namjesništvu. I zato kažu islamski učenjaci, znači od početka namjesništva ili po namjesništvu se odmah u početku vezuje za objavu. Jer čovjek bez šerijata je, nema vrijednosti. Odnosno, Ademu alejhiselam, ako se tako može reći, prvom namjesniku na zemlji i naravno ujedno prvome vjerovjesniku data je uputa. I onda na kraju ti 18 ajeta dolazi rezime. I mi smo rekli, sadite iz nje svi. Znači iz dženeta koji je na nebesima, da sada sađu na zemlju. I dolazit će vam uputa od mene. A onaj koji bude slijedio moju uputu, ne treba da se boji niti da tuguje. A oni koji budu nevjerovali i utjeravali u laž moje ajete, oni će biti stanovnici vatre i on će biti u njemu zauvijek. Znači ovi 18 ajeta u koje sveopšti poziv ljudi da obožava Allaha tabaraka ve taala zime na kraju, ko bude slijedio uputu Allaha tabaraka ve taala ne treba da se boji. Niti treba da tuguje i na dunjalku i na ahiretu, a oni koji suprotno postupe i budu utjerivali Allahove ajete u laž, on će biti stanovnici džehennema zauvijek u njemu. Nakon toga, znači druga ta cijelina je zaseban poziv Benu Israila u islam. I to se govori 123 ajeta. Znači Allah Đelešanu suri Bekare čitavu jednu cijelinu od 123 ajeta posvijetio je pozivu Benu Israila u islam. I odmah na početku tije cijeline Allah Đešanim se obraća pa kaže: o sinovi Israilovi, sjetite se mojih blagodati koji sam vam dao. Ispunjavajte svoj zavjet pa ću ja ispuniti svoje obećanje prema vama i samo se mene bojite. Znači Allah Đešanim na početku kaže: sjetite se blagodati koje sam ja dao. I onaj zavjet koji je između mene i vas, a to je obožavanje, vi ga izvršajte. A ono što sam ja vama obećao, zato ja ću ispuniti to i samo se mene bojite. I onda se
znači u toj cijelini od 123 ajeta, znači dolaze različiti načini da bi se Benu Israil pozvao, da bi se pozvao Islam. Pa kaj, ispunjavajte zavjete, vjerovajte u objavu, ne miješajte istinu sa inestinom, obavljajte namaz, dajte zekijat. Pa je onda Allah Dželešanuhu posjeća na njihovo spašenje od faraona. Znači o tome ste čitali, čitavi ti događaj kad su bili u ropstvu, pa je Allah spasio, pa prešli more. Kaže Allah Dželešanuhu, sjetite se te blagodati. Pa je onda posjeća na njihovo obožavanje teleta. Pa na njihov život u prograstvu, kad je Allah Dželešanuhu dao hlad od oblaka i dao da im se spušta hrana, onda njihov ulazak u Bejtu Maktis u Jerusalem, pa onda Musa alejhiselam kada moli vodu za njih, pa onda kazivanje o kravi, po kojoj je nazvata ova sura, pa onda njihovo bavljenje sihrom, pa onda kazivanje o Ibrahimu alejhiselam koji gradi Kjabu, kao primjer pokornosti, i onda na kraju se govori o mijenjanju Kjabe. Ali čitav, znači ovi 123 ajeta, i ova raznolikost u obraćanju Benu Israilu ima za cilj da se ono da zovu poziv u Islam, jer oni su ehl kitabije, imaju ko sebe objavu i da sjedi Resula sallallahu alaihi wa sallam. Treća cijelina koja govori je detaljno pojašnjavanje propisa u Islamu. 177. ajet u suri Bekare, znači nalazimo rezime propisa u Islamu, u kojim se spominju imanski šarti i spominju se određeni islamski šarti. I drugi propis u islamu, a onda nakon toga u preostalim ajatima pojašnjavaju se, znači opširno, ostali propis u islamu. I u toj cjelini ti propise mogu se podijeliti u različite grupacije. Pa se govori o ibadetima, kao što je odmazda, oporuka, post, mlađak, koji inače služi za označivanje vremena i hađa, govori se o džihadu, o sadaki, o hađu, umra, borba na lavom putu, isto tako propisi konzumiranja alkohola, kocke, zakletve, a onda isto tako muamelat, a to su propisi koji se vezuju za taj materijalni segment života, kupoprodaja, isto tako kamata, dug, zalog. Isto tako govori se o porodici, gdje se govori o braku, o hajzu, o idetu, gdje žena čeka taj pričest nakon udaje i razvoda braka, ili kada čovjek umre, pa se govori o talaku, govori se o dojenju djeta. I ono što je vrlo važno da se spomeni, na početku tih propisa prvo se govori o odmazdi. O odmazdi. Pa kažu islamski učenjaci, odnosno komentatori, kaže to ukazuje na važnost islama, na važnost života u islamu. Znači moglo se da se govori o hađu, o postu, kao što je govoreno. Ne, nego se prvo spomenula odmazda. Odnosno, taj kazneni sistem u islamu. Pa se nama kaže, dobro obratite pažnju na živote drugih ljudi, jer je to sveto i to je kažnjivo. Nakon toga četvrta cjelina, a to je vjerski stimulans za primjenu propisa. Ovi prethodno spomenuti propisi, dobro, kako da ja musliman to prihvatim i da ja to ispunim? Ako ja budem na to gledao da su to puke informacije, teško ću da ću ja sebe natjerati da to ja ispunjam, što da se tome pokoravam. Pa onda Islam u nekih 105 ajeta govori o tome, znači govori o propisima, pa onda vezuje za tu stimulaciju, odnosno za to motivisanje, posticanje, zašto bi ja i ti trebalo da postimo, da dajemo zekija, da obavimo hađ, i što se tiče braka i isto tako talaka, zašto da mi to ispoštujemo, odnosno zašto se mi to pokorimo? Pa ćemo znači naći da se ti propisi na mnogo mjesta vezuju za takvaluk, odnosno bogobojaznost. Gdje se želi nama poručiti,
Ako si bogobojazan i ako si mu tekija, onda ćeš to ispoštovati. Pa se tako, znači, spominju ti, kako je došao, kaže, i to su mu tekije, da bi se oni pobojali. Hakan ala mutekinka, to je obaveza mutekijama. I onda se spominju i drugi termini, kada to je njima bolji. To su Allahove granice, pa se nemoj njima približavati, da bi uspjeli. Allah Džešan ne voli mu'tadin, oni koji prelaze granice. Allah Džešan voli muhsine, one koji su, znači, dobročinitelji. To je kazna za nevjernike. Znači, sve su to načini koji imaju za cilj da mene i tebe, motivišu da te propise mi, da im se pokorimo. I samo jedan kuranski ajet koji ukazuje na svetost islamskih propisa, a to je kad se govori o talaku. Možda još kod nas to nije, ne znam, prošireno i molite Allah Džešanu da se to ne proširuje, ali možda kod nekih muslimana, kada se želi zakleti za nešto, on se klijete rastavom braka. Kako tako, tako bude, on će rastaviti ženu. Ili, ne znam, možda ženu rastavio, ne znam, oni gledali utakmicu i različito navijali na kraju, pošto on gazda u kući rastavi ženu za utakmicu. Ili, ne znam, za neki drugi bezazan razlog, on poteže za talak. Ili da, ne znam, sada govori, ti čuješ žena u idetu, znači u tome periodu je zabrao, ona se udala, brate moj, ošla. Treba da čeka, evo sad nije ovo sad žene, spomenut ćemo i ljude, ona treba da sada svoj taj idet čeka u kući, brate, ona hoda po ekskurzijama, hoda, ne, ona, nema je u kući. Ili čovjek, recimo, po pitanju duga, po pitanju odnosa prema kamati i tako dalje, pa kaže Allah Dželešanu za talaka, da govori o talaku, وَلَا تَتَّهِذُ آيَاتِ اللَّهِ هُزُوَا. I nemoj da uzimate Allahove ajete za igru. Znači, Allah Azza ve Džele talak naziva ajetom. I kaže, nemoj da se s tim poigravaš. Jer talak nije za poigravanje i bilo koji drugi propis nije za poigravanje. Pa kaže dalje, i sjetite se Allahovi blagodati prema vama, i ono što vam je dao znanja vezuje se za Kur'an i za sunnet, da bi vas sa tim upozorio, i bojte se Allaha i znajte da Allah Džešanu sve zna. I završetak sure Bekare, to su ona dva ajeta koja imaju zasebno mjesto, Amen Rasul, koji u stvari govore o osobama ili kategorijama ljudi koji su sure Bekara i one propisi koji su došli u njoj prihvatili. A to je Resul sa osanem prvenstveno, ashabi, pa oni koji su ih slijedili u dobu. Pa se kaže, Amen Rasulu bima unzile ilaihi min rabbihi vel mu'minun. Vjerovjesnik je povjerovao ono što mu se objavljao njegov gospodara i mu'mini. I oni vjeruju u Allaha, u njegove meleke, u njegove knjige, u njegove poslanike i ne pravi razliku između poslanika, u svi njih vjeruju. I ono što je ključno, ono što je pravac bio Rasula Saleme, ali isto tako i ashaba i ti prvi čestiti generacija, da su oni govorili semjana vatana. Mi slušamo i mi se pokoravamo. Znači, to je taj odnos prema objavi, to je taj odnos u islamu. Jesi ti čuo propis, jesam, pokori se. A ne, ko što su govorili Ehlu Kitabe drugi, mi čujemo, ali se nećemo pokoriti. Pa onda kažu dalje, pošto je moguće da ima određen propusta, gospodaru naš, oprosti nam, i mi ćemo se tebi vratiti, odnosno odgovarat ćemo za to. I onda upućuju dovu, Allahu te baraka ve ta'ala, kaže Allah Dželešanuhu, neće zadužiti čovjeka preko njegovih mogućnosti, njemu pripada ono što uradio dobra i ono što uradio zla, pa kažu gospodaru naš, nemoj da nas kazni za ono što smo zaboravili ili što smo nehotice učinili. I dalje kažu gospodaru naš, otkloni onaj teški teret koji je bio na prethodnim narodima,
kao vid kazne za njih, gospodaru naš, nemoj da nam staviš obavezu ono što mi ne možemo izdržati. I dalje kažu, oprosti nam, smiluj nam se, ti si naš zaštitnik i pomozi nas protiv nevjerničkog naroda. Znači, predivna dova koju insan bi trebao svakako učiti, ali isto tako insan bi trebao biti od ove skupine koje resursa, koje Allah za ođele spomenuo, a to je prvo resursa, a sada je ashabi. Da izučava suru Bekare, da vidi šta ima u njoj propisa i da se tome pokorava. I na taj način su završili ono što je predviđeno za večeras. Molim Allah za ođele se okoristim i da to bude dokaz za nas i protiv nas. Allah da svako dobro. Assalamu alaikum.